periodu od 2010. godine pa do danas Crna Gora ulagala i ulaže napore da izmjeni i usvoji novo zakonodavstvo koje će omogućiti punu primjenu, posebno kad je riječ o zakonu o zaštiti od nasilja u porodici i obezbijediti sveobuhvatnu zaštitu žrtava u skladu s međunarodnim standardima. U prve dvije godine nakon donošenja zakona o zaštiti od nasilja u porodici primjena zakona je bila, da ne kažem loša, ali bila je jako sporad zbog neusklađenosti drugih relevantnih zakona sa zakonom o zaštiti od nasilja u porodici. Pa je 2011. godine sa usvajanjem strategije zaštite od nasilja u porodici započeo proces donošenja i usvajanja zakona u cilju njihovog usklađivanja sa zakonom o zaštiti od nasilja u porodici. Proces usklađivanja kontinuirano se sprovodio do 2015. godine. Proces usklađivanja je obilježila saradnja svih relevantnih državnih institucija, nevladinog sektora i međunarodnih organizacija. Zakon o postupanju prema maloljetnicima u krivičnom postupku, koji je stupio na snagu u septembru 2012. godine, uveo je značajne novine. Značajne novine ovog zakona su bilo uvođenje novih alternativnih mjera, proširena je primjena vaspitnih naloga, obrazovanje stručnih službi koje pružaju stručnu podršku sudovima i državnim tužilaštvima, unapređenje tretmana maloljetnika prilikom izvršavanja institucionalnih vaspitnih mjera i maloljetničkog zatvora. 2013. godine usvojen je Zakon o socijalnoj dječjoj zaštiti koji je obezbijedio sveobuhvatnije mjere za zaštitu djece žrtava nasilja. Izmjenama i dopunama Krivičnog zakonika jula 2013. godine uvedene su i dvije nove mjere bezbjednosti, i to zabrana približavanja i udaljenje iz stana ili drugog prostora za stanovanje. Cilj uvođenja ovih mjera je eliminisanje rizika od ponovnog činjenja određenih krivičnih djela, zabranom pristupu učinioca krivičnog djela ili mjestu gdje žrtva živi ili njegovim udaljenjem iz stana. Uvođenjem ovih mjera dovelo je do usaglašavanja Krivičnog zakona Crne Gore sa Istanbulskom konvencijom, ali u određenoj mjeri. U toku su izmjene Krivičnog zakonika, gdje Krivični zakonik je trenutno u radnoj verziji, ali gdje smo negdje planirali dalje usklađivanje s Istanbulskom konvencijom uvođenjem još jednog krivičnog djela, to je krivično djelo proganjanje, također i novog oblika krivičnog djela silovanje i možda još neka usaglašavanja. Time bismo zaokružili usvajanjem krivičnog zakonika, ovog krivičnog zakonika, njegovo usklađivanje sa Istanbulskom konvencijom.